Ovog vikenda odigrano je 10. kolo Zonske lige Grupa Dunav, u kojoj grad Smederevo ima 3 predstavnika. Ekipa Slobode iz Lipa poražena je u Rabrovu rezultatom 1-0 i posle 10 kola zauzima 14. mesto na tabeli sa skorom od 2 pobjede, 3 nerešene i 5 izgubljenih utakmica. Slobode igrala stvarno dobro, ali malo sticem okolnosti kao novi član, malo neiskustvo i sve ostalo je, mislim da je malo uzela, što kaže danak, bodovni taj danak. Sigurno je trebalo malo više bodova da imamo na naš konto. Možda smo malo sami sebe precenili i mislili smo da je ova ekipa sposobna da parira tu nekim ekipama, makar po sredini tabele. Mi računamo, makar još jedno imamo sada 9 boda, računamo još znači na neki 9 boda, bar ovo što smo domaćini, ove 3 utakmice, 18 boda, pa na polusezoni da vidimo da se pojačamo. Što se tiče finansijskih problema, eto nemamo, evo sad su igrači dobili, znači one neke premije koje su obećane, malo se kasni sa uplatama tih sredstava koji opština, u stvari budžet opštine opredeljuje Fudbalskom savezu, pa Fudbalski savez ekipama, timovima, znači koji se takmiče po tim rangovima takmičenjima, već ta skala neka gde koliko kome ide. Mihajlovac 1934 je na domaćem terenu pobedio ekipu Homoljca rezultatom 3-0 i tako se popeo na drugo mesto na tabeli sa osvojenih 19 bodova. Mladi radnik iz Radince je na svom terenu poražen od ekipe Šumadinca iz Brzana rezultatom 2:1, primivši gol u poslednjim minutama utakmice. Ovim porazom Radinčani su pali na 5. mesto sa osvojenih 16 bodova. Nezaslužen poraz, s obzirom da smo tokom čitave utakmice napadali, stvarali šanse, igrali se na protivničkoj polovini, primili ta dva gola iz nekih polukontri, kontri, taj drugi gol je pao u 93. sudijskom nadoknadi, tako da nije realan rezultat. Zadovoljan sam s tim što je ovaj poraz da nije bio, bio bi onako baš zadovoljan, za sad je ok, dobro, na 5. mestu, može i bolje, ekipa igra dobro, treba ćemo da imamo koje Posle 10 kola na tabeli vodi Homoljac sa osvojenih 20 bodova. Drugo mesto zauzima ekipa Mihajlovca 1934, a treće plasirana je ekipa Gruže. Ekipe koje se nalaze u opasnoj zoni ispadanja su Sloboda, Lepenica i Sloga iz Batočine.